kršćane karakterizira ono što je zapravo i glavni poziv, a to je da postaju slični Kristu, jel? Da se suobličuju s njim. I to je često jedna zamka zato što ljudi misle da moraju biti savršeni, da moraju biti, i onda gledaju kršćane kao, to ne želim biti, recimo ovo što se rekao, ti si vidio neke mlade, ne želim se družiti s takvim ljudima, ali ne shvaćaju da zapravo niko nije svet, ili da oni nisu sveti. I onda razumijevanje da je Isus možda standard, ali koji ne možeš doseći, ali se trudiš i postaješ slični. I onda zapravo najatraktivnije postaje ta promjena. Kod nekih je to vidljivije, vidiš da je neko bio baš u nekom, ne nužno sad nekom problemu, neka drastična promjena, ali recimo karakter. I onda vidiš da se mijenja i to je radi Krista, da ima drugačiji život, jel? I to je uvijek nekako meni osobno najatraktivnije. Kad razmišljamo o karakteristikama, Pavao daje sliku tijela, jel? I svako je drugačiji ud toga tijela i svako ima i drugačiji dar, drugačiji izražaj, drugačije razumijevanje, jel? I to sve obogaćuje i zato se teško možda koncentrirati na jednu stvar, jer kod nekog vidim jednu stvar, ovo je, baš je predan, baš je vjeran, baš je strastveno oko nečega, jel? Drugi to na drugačiji način pokazuje, ali na kraju krajeva Biblija ili Bog nas poziva, Krist kaže da svodi sve to i sažme na dvije stvari. Voli Boga svim umom, srcem, dušom i snagom svojom i voli svojeg bližnjeg. Zato najatraktivnije je kad vidim nekoga da stvarno, da se vidi da ono iste ljubavi prema Bogu ili zbog ljubavi Boga prema njemu voli svojeg bližnjeg. I to je nešto, wow.